Dobar dan svima. Pozdravljam vas u ime Virtualne biblioteke Bosne i Hercegovine, u ime doktora Ismeta Ovčine, direktora Nacionalne i univerzitetske biblioteke i predsjednika Savjeta Kobisneta i u svoje lično ime. Kobis centar Bosne i Hercegovine osnovan je 1998. godine. Nakon 7 godina rada, tačnije 2005. godine, zbog neriješenog finansiranja, on prestaje sa radom, a sve aktivnosti preuzima Virtualna biblioteka Bosne i Hercegovine sa sjedištem u Nacionalnoj i univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine. Ukratko, zadaci Virtualne biblioteke Bosne i Hercegovine su planiranje i usklađivanje aktivnosti u vezi sa računarskim povezivanjem biblioteka u Bosni i Hercegovini, koordiniranje aktivnosti i pružanje stručne pomoći u radu i razvoju online bibliotečkog sistema, automatizacije poslovanja biblioteka, obezbjeđivanje programske opreme Kobis i korisničke dokumentacije za uzajamnu katalogizaciju, za lokalno bibliotečko poslovanje i za druge servise, upravljanje uzajamnom bazom podataka KOBIP BH i sistemom Kobis BH, formiranje i stalno ažuriranje baze podataka o bibliotekama u Bosni i Hercegovini KOLIP BH, stručna pomoć bibliotekama prilikom nabavke, instaliranja i održavanja računarske opreme, organizovanje i izvođenje obrazovanja i stručna pomoć bibliotekama i drugim korisnicima programske opreme i servisa Kobis, stručna pomoć bibliotekama prilikom konverzije i prijenosa podataka iz drugih sistema, rad na bibliografijama naučnih radnika, standardizaciji i unapređenju bibliografskog i bibliotečkog rada i edukaciji korisnika sistema, te najposlije utvrđivanju osposobljenosti stručnih bibliotečkih radnika za učešće u uzajamnoj katalogizaciji. Trenutno u Kobis BH sistem uključena je 61 biblioteka. Od 2018. do 2022. godine u Kobis BH sistem uključena je 12 biblioteka punopravnih članica sistema. To su Akademija likovnih umjetnosti Univerziteta u Sarajevu, Opća biblioteka Žepče, Fakultet za upravu Univerziteta u Sarajevu, Memorijalni centar Srebrenica Potočari, Biblioteka knjižnica Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, Institut za jezik, Fakultet sporta i tjelesnog odgoja, Specijalna biblioteka Behram Tuzla, Javna biblioteka Alija Isaković Gradačac, Centar za Lukavicu, Centar za kulturu i informisanje Srebrenik i Poljoprivredno-prehrambeni fakultet Univerziteta u Sarajevu. Kada su u pitanju pokazatelji rasta, možemo reći da smo do sada u 2022. godini potpisali ugovore sa 6 novih biblioteka Sveučilišta u Mostaru i da su pripremljeni ugovori za potpisivanje sa 6 novih biblioteka Univerziteta u Sarajevu. To znači da do sada u 2022. godini imamo novih 12 punopravnih članica sistema Kobis BH i da ukupan broj članica trenutno iznosi 73, a porast je vidljiv u kategoriji univerzitetskih i visokoškolskih biblioteka i specijalnih biblioteka. Ovdje možemo vidjeti trenutnu situaciju gdje pored Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine imamo 42 univerzitetske visokoškolske biblioteke, 10 specijalnih i 21 javnu biblioteku. Kobis sistemom, nažalost, nisu obuhvaćene školske biblioteke, iako postoji zainteresiranost za njihov rad u sistemu, ali još uvijek nisu u mogućnosti da obezbijede sredstva za plaćanje licencije za istovremene korisnike. Kao što sam već spomenula, u 2022. godini potpisali smo ugovore sa 6 novih biblioteka Sveučilišta u Mostaru. To su Fakultet strojarstva, računarstva i elektrotehnike Sveučilišta u Mostaru, Ekonomski fakultet Sveučilišta u Mostaru, Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti, Fakultet građevinarstva, arhitekture i geodezije, Fakultet zdravstvenih studija i Medicinski fakultet Sveučilišta u Mostaru. Pripremljeni su i ugovori za potpisivanje sa 6 novih biblioteka Univerziteta u Sarajevu, a to su Biblioteka Univerziteta u Sarajevu, Fakultet islamskih nauka, Orijentalni institut, Fakultet za saobraćaj i komunikacije, Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava i Institut za historiju. Od 2018. do 2022. godine održali smo kurseve, upotreba programske opreme Kobis 3, preuzimanje zapisa i fond 5 kurseva, upotreba programske opreme Kobis 3, katalogizacija početni 4 kursa, upotreba programske opreme Kobis 3, katalogizacija napredni 2 kursa, i upotreba programske opreme Kobis 3 pozajmica 2 kursa. Kroz ove kurseve prošlo je 125 kandidata, odnosno učesnika.
Trenutno 51 biblioteka koristi segment COBIS 3 katalogizacija, a 61 biblioteka koristi segment COBIS 3 fond. Nakon obrađenog većeg dijela fonda, biblioteke pristupaju korištenju automatizirane pozajmice, a ukupno 36 biblioteka za svoj rad sa korisnicima koristi automatiziranu pozajmicu i segment COBIS 3 pozajmica. Kada je u pitanju upotreba digitalnog repozitorija DCOBIS, možemo reći da se u DCOBIS BH trenutno nalazi više od 1523 objave i u posljednje vrijeme taj broj intenzivno raste. U okviru uzajamne baze COBIS BH do sad je kreirano ukupno 75.769 bibliografskih zapisa kojima je dodijeljena tipologija dokumenata djela, dok je sa šifrom istraživača 30.072. U prvoj grupi članci i drugi sastavni dijelovi određena je tipologija za 22.053 bibliografska zapisa. U drugoj grupi monografije i druga zaključna djela određena je tipologija za 53.547 bibliografskih zapisa, a u trećoj grupi izvedeni radovi, odnosno događaji, određena je tipologija za 169 bibliografskih zapisa. COBIS dani Bosne i Hercegovine već postaju tradicionalna manifestacija organizacije Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine i VIBIH centra. Prvi COBIS dani organizirani su 2018. godine u okviru kojih je održana promocija bosansko-hercegovačke bibliografije monografskih publikacija i bosansko-hercegovačke bibliografije priloga u serijskim publikacijama. Ovim povodom upriličena je i izložba bosansko-hercegovačkih bibliografija. Također, pored toga imali smo izlaganje prezentacija novosti koje donosi COBIS Plus u poređenju sa COBIS Opakom, rezervacije i produženje pozajmice građe preko M-COBIS-a i COBIS Plus kao dodana vrijednost za korisnike i ECRIS, SICRIS i bibliografije. Drugi COBIS dani održani su 2021. godine, a u okviru manifestacije imali smo predstavljanje novih mogućnosti COBIS sistema, potpisivanje ugovora sa novim članicama sistema COBIS BH i promocija izdanja Nacionalne univerzitetske biblioteke. Treći COBIS dani održani su ove godine 2022. pod nazivom Implementacija COBIS i ECRIS sistema u univerzitetskim i visokoškolskim bibliotekama naučnih ustanova u Bosni i Hercegovini. Na ovim COBIS danima o osnovama COBIS sistema i mobilnoj aplikaciji COBIS govorio je magistar Davor Bračko, a o novoj verziji ECRIS Darinka Šeško, o digitalnom repozitoriju DCOBIS gospodin Miran Petek. Jedan od većih izazova za VIBIH centar bila je i transliteracija za arapski, perzijski i osmanski turski jezik, odnosno implementacija ZDMG transliteracije i proširivanje liste grafema. Radna grupa za uspostavljanje jedinstvene transliteracije za obradu bibliotečke građe na orijentalnim jezicima na nivou Univerziteta u Sarajevo sačinila je ovaj prijedlog transliteracije. To podrazumijeva konverziju grafijskih znakova, odnosno slova iz jednog sistema u drugi. Prema tome, za sva tri jezika predloženi su različiti znakovi za različite grafijske znakove i izbjegavana su dvostruka rješenja. Osnova za ovaj prijedlog je ZDMG transliteracija. Za perzijski i osmanski turski jezik uzete su u obzir različite izgovore varijante u odnosu na izvorna arapska slova, ali je i u tim slučajevima slijeđen sistem ZDMG. Prijedlog je da se imena autora i naslovi uporedo pišu na arapskom pismu. Za osmanski turski jezik transliteracija se odnosi samo na rukopise, za štampana djela preporučuje se moderni turski jezik. Pri transliteraciji naslova Alhimijado književnosti i njihovih autora potrebno je koristiti pravopis bosanskog jezika. Ovo su primjeri transliteracijske tabele. Još jedan od izazova koji pred nama jeste implementacija ECRIS sistema u Bosni i Hercegovini. Informacioni sistem o istraživačkoj djelatnosti u Bosni i Hercegovini ECRIS BH nastao je iz registra naučnih institucija, naučnih kadrova, naučno-istraživačkih projekata i infrastrukturnih ulaganja u Federaciji Bosne i Hercegovine i registra naučnih institucija, naučnih kadrova, naučno-istraživačkih projekata i infrastrukturnih ulaganja u kantonu Sarajevo. Registar Federacije Bosne i Hercegovine je zamišljen kao krovni sistem, a registri kantona kao njegovi podsistemi. Projekat je implementirala Akademija nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, dok je aplikaciju razvio tim sa Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Posebnim ugovorom između Ministarstva obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine i Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine
Sve aktivnosti vezane za rad, održavanje i ažuriranje registra preuzela je Nacionalna univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine. Eksperimentalna faza ECRIS BH uspostavljena je još u martu 2008. godine i odmah po uspostavljanju baze određeni broj istraživača pokazao je interes za ažuriranje svojih podataka u okviru baze i za izradu bibliografije. Za potrebe implementacije i uključivanje bibliografija istraživača u COBISS BH, današnji COBISS Plus, na odjeljenju bibliografije Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine 2008. godine izrađene su prve 3 personalne bibliografije BH istraživača koji su posjedovali šifru za istraživače. To je omogućilo da se te bibliografije ispisuju preko COBISS opaka. Za sada, malo prije smo imali, se popunjavaju baza podataka o istraživačima, istraživačkim organizacijama, a odjeljenja istraživački projekti, nažalost, nisu još evidentirani. Rezultati pokazuju da je u ECRIS BH trenutno evidentirano 2234 istraživača i 86 organizacija. Ono što je za sad potrebno uraditi jeste popis i opis metodologije sakupljanja podataka koja je aktuelna u trenutnom registru naučnih institucija, naučnih kadrova, naučno-istraživačkih projekata i infrastrukturnih ulaganja. Saradnici iz izuma će provjeriti mogućnosti prijenosa podataka iz ovih registara u ECRIS BH, trenutno postojeća verzija. Nakon prijenosa podataka iz registra u ECRIS BH neophodna je redakcija, odnosno korekcija tih zapisa, prvobitno za aktivne istraživače, odnosno za one koje imaju zapise u COBISS BH. Paralelno sa redakcijom može početi unos novih istraživača, organizacija, a ono što je poželjno i što namjeravamo je započeti unos podataka o projektima koje finansira Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke. Ovo su neke od fotografija sa dešavanjima Bosni i Hercegovini. Ovo su COBISS dani 2018. godine. Rekli smo da je bila ovo promocija bibliografije. Imali smo COBISS dane 2021. godine, COBISS dani 2022. godine. Ovo je sastanak članica sistema COBISS BH koji se održao 2018. Naredne godine isto smo imali. Ovo su fotografije sa potpisivanja ugovora sa članicama, novim članicama sistema i naši kursevi. Hvala na pažnji. N2. Super. Imamo še nekaj časa za vprašanja, tako da če je kakšno vprašanje v povezavi s predavanjem o gospe Azri, kar na plano. Ne vsi naenkrat, prosim. Je kakšno vprašanje? Evo, imamo eno vprašanje, super. Izvolite. Dobar dan svima, Žaklina Đalovski iz Makedonije, iz COBISS centra. Imam jedno... Dobro, a mogu ja i bez njega, pošto puno i glasno pričam, isto kao Roman. Tako da nije problem. Pomenuli ste rad na orijentalnim rukopisima i planove koje imate. Zanima me da li ste probali i da li ste testirali unos u originalnom arapskom i persijskom pismu u COBISS-u, jer sada funkcioniše Unicode. Mi smo nešto testirali sada skoro, tako da... Evo, baš smo razgovarali na pauzi o toj temi. Mi smo zaista, da kažem, tek u fazi i testirali smo i pokušavamo još da testiramo. Postoje znakovi koje možemo da unesemo i koji su podržani i u Wordu i u COBISS-u, međutim, zaista postoje teži neki znakovi gdje ne možemo još uvijek da dobijemo tačan znak u COBISS-u kada unosimo. Tako da, evo, razgovarali smo sa kolegama iz izuma, pokušat ćemo da riješimo tu, da kažem, situaciju, pa tek onda ćemo, da zaista postoji problem, nismo uspjeli sve znakove još uvijek da prenesemo u COBISS, ali nadamo se da ćemo uspjeti da riješimo taj problem. Tako, to bi bilo dobro da zajedno to, jer kolegica koja radi kod nas u orijentalistici je u stvari i studirala u Sarajevu, ne iz Sarajeva, tako da bi možda mogli da zajedno to, jer imamo puno i starih rukopisa, imamo i novih na arapskom pismu i bilo bi dobro da to zajedno vidimo, jer mi smo testirali sa novim publikacijama na arapskom jeziku i tu nije bilo problema unosa. Sad ne znam kako će biti sa ovim starim
rukopisima, da, nema tako da bi trebali da to istestiramo. U principu unos radi, ispisi su tu u redu, možda nešto malo škripi na nekim sitnicama koje smo ustanovili, ali bi u principu pitanje je kada već ima mogućnost da se unosi sa Unikodom, da to radimo baš onako sa svim mogućnostima. Mi smo zaista probali sa promjenom tastatura i da iz Worda kopiramo. Neke stvari podržava, neke zaista ne podržava u Kobisu, tako da postoje još neke sitnice koje treba da se definišu. Evo, nadam se, naravno, baš mi je drago da možemo sarađivati na toj temi. Da, hvala vam puno. Hvala vama.